Prvi pet testnih kamera postavljeno je na raskrsnicama u Gorici prema Bileći i Nikšiću kod stare autobuske stanice Kamenog mosta te na dva kružna toka prema Mostaru i Dubrovniku, a naredna faza ovog projekta je postavljanje ostalih 35 kamera. Tako će, kaže gradonačelnik Trebinja Slavko Vučurević, centar Istočne Hercegovine je biti prva lokalna zajednica koja će, zahvaljujući video nadzoru, dodatno zaštiti imovinu građana i njihovu bezbjednost, kao i turistička destinacija koja će gostima pružati punu sigurnost. Danas smo krenuli u implementaciju projekta koji podrazumijeva instalisanje 40 kontrolnih kamera koje mogu da bilježe sve što se dešava na najbitnijim raskrsnicama u gradu Trebinje i oko ključnih objekata u našem gradu. To predstavlja potpunu bezbjednost i naravno zaštitu od vršenja prekršaja u saobraćaju. Ovo su, danas prisustvujemo jednoj od pet lokacija, prvih pet testnih kamera, kako je to dogovoreno i ugovorno sa izvođačom i isporučiocom opreme. Ovaj se projekat nastavlja i nadamo se da ćemo u skladu sa ugovorom ostvariti kompletan cilj i da ćemo narednih par mjeseci Trebinje dobiti potpuno video nadzor. Goran Bora, predstavnik kompanije SD System, kaže da je ovim odrađena prva testna faza projekta. Ono što mi možemo navesti jeste da je test uspješno izvršen. U narednom periodu nastavljamo sa realizacijom projekta koji je potpisan, edukacijom samog osoblja iz administrativne službe grada Trebinje. Zadovoljstvo nam je još jednom naglasiti da sva oprema koja se postavila je sofisticirana oprema koja radi na najsavremenijim tehnologijama koje možete trenutno naći u zemlji i okruženju. I što je jako bitno jeste da radom na terenu smo vidjeli da su građani Trebinja jako, jako pozitivno reagovali na sam ovaj projekat. Grad Trebinje neće imati nikakve ulaganja u procesu postavljanja cijelog sistema, već će po principu pretplate mjesečno plaćati 5.000 maraka.